Pakistan je objavio da je oborio čak 5 francuskih Rafala u srijedu, od čega su čak 3 indijska zrakoplova u zraku odmazde za indijske napade koji su se desili ovaj tjedan. Nakon toga francuski obavještajci su zaista potvrdili da su oboreni Rafali, međutim nije jasno o kojem broju je riječ. No ova priča ostaje jako mutna i nejasna, jer ako je ovo istina, ovo bi moglo biti prvi puta da je jedan od ovakvih sofisticiranih francuskih ratnih zrakoplova, koji je drugi najmoćniji avion u svijetu po nekim istraživanjima i vojnim časopisima i po cijeni i po tehničkim mogućnostima kojih je i Hrvatska kupila, a i Srbija, dakle cijelu eskadrilu, izgubljen u borbi. Dakle, samo jedan takav košta i do 400 milijuna eura, ovisno od opremi. I kažem, ono što je jako čudno je da je ovo prvi puta da je Rafal u nekoj bici, dakle, izgubio borbu, a ono što je još čudnije da su obična vojska, to jest seljaci, da su skinuli ovakve moćne avione u polju. Međutim, kažem, mora se potvrditi još ova priča. Čitam, u nekim medijima piše da je skinut samo jedan, a u nekim drugim piše da su skinuta i sva 3, međutim ova priča se moraju, kažem, potvrditi. Ako se ovo uspostavi da je istinita, ovo bi zaista bio veliki udar za kompaniju Dassault Rafale Aviation, francuskog proizvođača, koji bi jednostavno pretrpio tu veliki udar na svoj imidž. A ako se uspostavi da ovo nije istina, onda bi to naravno bilo nešto jako dobro za imidž Dassault Rafale kompanije aviona, gdje bi jednostavno potvrdili svoju neprikosnovenu moć u borbama u zraku. Kažem, ovi lovci su drugi najmoćniji, baš gledam po nekim rankingzima, vojnim časopisima, avioni u svijetu. Dakle, drugi najmoćniji avion u svijetu i ovi seljaci u polju su ih upravo možda srušili 5. Šta kažete na to? Sad pazite šta se ovdje događa. Pakistan je priopćio da su kineski borbeni zrakoplovi korišteni kao odgovor na vojne udare Indije, te da je Kina u potpunosti zapravo doprinijela tome da Pakistanci sruše Rafale, dakle, i da je Kina u potpunosti informirana o njihovim akcijama, dok napetosti u upravo regiji Kašmir sve više eskaliraju i dovodi se čak i u zapravo pitanje nuklearni sukob. Nadam se da do toga neće doći, ali ono što je zanimljivo da sad upravo Pakistanci hvale kineske avione, da su im oni pomogli. Znamo da zapravo Kina već godinama financira i stoji iza Pakistana, te im pruža vojnu i ostalu logističku potporu, dok je na strani Indije upravo Rusija, jer Indija kupuje oko 60% oružja i ostale vojne opreme od Rusa. Baš sam to isto sad gledao. Da li bi onda to u tom slučaju značilo da je kineska vojna oprema nadmoćnija od možda europske ili ove zapadnjačke? To je sad naravno jednostavno do mišljenja. Nije ništa još dokazano što se tiče konkretnih baš aktivnosti, međutim ono što znamo je sigurno to da neprijateljstvo između Indije i Pakistana, nuklearno naoružanih rivala koji su se više puta sukobljavali kroz povijest upravo zbog regije Kašmir, i zapravo ovo sve eskaliralo je nakon napada terorističkog 22. travnja u kojem je zapravo pakistanska gerila ili nekakvi teroristi su maknuli, dakle, 26 civila u dijelu teritorija pod indijskom kontrolom. Od uvijek je to zapravo bilo poprište nekakvih sukoba. Indija je ovaj napad nazvala terorizmom, nakon toga i optužila Pakistan za umiješanost, što je nakon toga Pakistan negirao. Nakon toga imate situaciju da Indija u srijedu rano jutro izvodi vojne udare na 9 meta čak u Pakistanu, koje opisuje kao precizne i odmjerene, sa ciljem da ne dođe do eskalacije sukoba. Sad pazite ovo, sukobom na sukob, da ne dođe do sukoba, ali silom na silu. I ti udari su predstavljali najdublje prodiranje u pakistanski teritorij, čak od rata 1971. godine. Dakle, pakistanska vojska tvrdi da je u napadima poginula čak 31 osoba i naravno nakon toga pakistanski premijer Shahbaz Sharif najavljuje osvetu i sad vidimo kako se razvija ova cijela situacija. I kažem sad, i dalje čitam postove na X-u i na drugim nekakvim društvenim mrežama gdje se tvrdi da je Pakistan zapravo oborio na kraju 3 indijska Rafala tijekom operacije koja se zvala Sindoor 7. svibnja 2025. Kažem, prikazane su one olupine u Bathindi, ali indijski izvori, kažem, niti to opovrgavaju, niti potvrđuju, znači da je još zapravo nejasno šta se tu točno desilo i bez službene potvrde zapravo o tim gubicima Rafale. Međutim, kažem, dobili smo potvrdu od strane francuskih dužnosnika. Ova operacija Sindoor uključivala je indijske projektilske udare na terorističke logore u Pakistanu,
eskalirajući napetost nakon prethodnog napada, kao što sam rekao, na turiste u Kašmiru. Nakon toga Al Jazeera je izvijestila, kažem, da je ubijeno u Pakistanu 26 ljudi, a u Indiji 8 osoba. Sad, da li će ovo utjecati na kompaniju Rafale koji su francuski višenamjenski borbeni zrakoplovi koji koštaju, već sam rekao, između 150 i 300-400 milijuna čak dolara, koji su ključni elementi borbe na strani Indije, koji se ističu svojom agilnošću, velikom digitalnom naprednom tehnologijom, sustavima upravljanja letom i tako dalje. Kažem, tvrdnja ovog svega i ako se zaista desio ovaj gubitak, mogli bi utjecati, kažem, na ugled kompanije Dassault ako se dokaže da su srušeni ovi zrakoplovi Rafale. Još uvijek se svi zapravo čekaju da se oglasi Dassault Rafale, kompanija koja se još nije oglasila, a dok fotografije dijelova zrakoplova koji su pali u dijelu Kašmira pod indijskom upravom pokazuju oznaku francuskog proizvođača, dakle i po tim videozapisima i slikama na olupinama zrakoplova zapravo se može vidjeti da je riječ vjerojatno o ovim zrakoplovima tipa Rafale. No, kažem, neki stručnjaci još uvijek govore, mahom zapadnjački stručnjaci, kažem, kako nije moguće utvrditi da li su to Rafale ili ne, dok, kažem, Dassault Aviation, francuski proizvođač ovih lovaca, nije odgovorio na CNN-ov zahtjev za komentar. Prije ove najnovije eskalacije, dakle, indijske zračne snage raspolagale su sa, imaju 36 zrakoplova Rafale u svojoj eskadrili, kupljenih od Dassault Aviationa. Francuska vojska nije još službeno komentirala ove informacije, a Indija još uvijek odbacuje ove pakistanske tvrdnje. Kažem, jednostavno, Indija i Pakistan dalje razmjenjuju vatru i otkad su naoružani ljudi tog 22. travnja u Palgalama u indijskom Kašmiru ubili 26 turista, od tada je zapravo tinjao sukob između dvije južnoazijske ove zemlje, rival njihove podjele, dakle podjela između Pakistana i Indije desila se 1947. I ova eskalacija zapravo napetosti desila se preko noći, ovako vidimo jedan vojni sukob, imamo tu puno sad događaja, izbor pape, imamo Rusiju, Ukrajinu, još uvijek imamo, dakle, Indiju, što mnogi pučuju da se ovo može ići i prema onim najgorim nekakvim scenarijima, ne daj Bože, nekim svjetskim ratovima, jer su ove dvije zapravo zemlje nuklearne sile. Mislim da imaju oko 170 glavi, tako nešto svaka. Kažem, sad sve ostale države pokušavaju posredovati ovdje, pokušavaju ponuditi nekako primirje, posredovanje za primirje. Dakle, i Peking i London su se oglasili, koji zapravo su ponudili posredovanje za mir, dok su UN, Moskva, Washington, Pariz i EU pozvali na suzdržanost, makar znamo da su tu neke od najvećih tvornica upravo vojne opreme i svega. Ne znam koliko to baš ide u korist prestanak tih ratova upravo ovakvim moćnim državama. Ništa, pratit ćemo situaciju dalje, do tada pretplatite se na kanal ako niste i lajkajte video.